pomoć koju je država odlučila da usled COVID situacije isplati firmama, preduzetnicima, paušalcima i slično, je pomoć koja je namenjena firmi, to jest poslodavcu, da bi lakše isplatio zarade zaposlenima. Uprkos onome što ministri i političari vole da kažu, ovo je pomoć koja je namenjena firmi, dakle poslodavcu, ali isključivo se može iskoristiti za plaćanje zarada. Dela zarada, kako vidimo. Kako se vrši obračun? Vrlo jednostavno, znači obračuni se predaju identično kao što su se predavali do sada, a što se same isplate tiče, isplaćuje se onaj pun iznos koji će se dobiti na ovaj poseban račun, dakle to je 15.420 dinara, i ostatak se isplaćuje sa redovnog računa firme, dakle potrebno je jednostavno uzeti digitalne ruke ili ako imate dobar knjigovodstveni program, onda možete razdeliti uplatu odmah sa jednog i sa drugog računa. Što se tiče prijave na portalu, za sve preduzetnike koji predaju prijavu za zaradu, koji predaju PPPDP prijavu, potrebno je da štikliraju za svaki mesec ponaosob da li žele pomoć za taj mesec. Poreska će gledati broj zaposlenih, ako je u pitanju prijava za platu, i na taj broj dodavati 1 za preduzetnika lično, za preduzetnike koji su paušalci i za preduzetnike koji ne podnose mesečne prijave za plate, dakle za preduzetnike koji su na samooporezivanju, oni, kao i paušalci, ne moraju da klikću ništa, njima će automatski stizati pare na račun. Takođe, potrebno je izabrati poslovnu banku. Ukoliko imate račun u više banaka, potrebno je izabrati banku kod koje želite da vam se otvori namenski račun i da vam ležu uplate. To što se tiče same prijave izjave, to jest izjava je u formi da treba da kliknete na da ili na ne. Tako da izjava je baš onako olakšana, tehnički gledano i nema nikakvog nešto pisanja teksta i to je stvarno u jednoj sekundi može da se predaje se po jedna izjava za svaki mesec odvojeno, to postoji razlog zašto, ukoliko ne postoji razlog protiv, predajte slobodno za sva 3 meseca, odmah odjednom i novac će, kažem, u zavisnosti od svih ostalih sprovedenih okolnosti, dakle ako ste paušalac ne morate sprovoditi ništa, ali ako predajete zarade morate da ih predate do određenog roka itd. I novac će leći. Koliko čujem, prve uplate 8. aprila se očekuju, slobodno, hajde da kažemo, neka to bude i 10. april za februarske plate i novac onda možete iskoristiti isključivo za prenos na lični račun zaposlenog. Jedino za paušalce i za samooporezive, oni kada prenose za sebe, oni mogu da prenesu i na poslovni račun, ne mora baš na lični, sa šifrom 241, ali svi koji obračunavaju plate i pogotovo koji isplaćuje radnike, ne može u kešu, mora da se prenese na radnikov lični račun u nekoj banci.